I pozdrav ljudi, dobrodošli u prvu epizodu FIFA na netu. Danas ćemo malo raditi draft, food draft i pack opening. S vama je Balkanski gamer, Tadija, ali Nikola za sad nije tu, nema veze, snimit će i onovo. Pa ajmo da krenemo na food draft, plećemo sa left wing i right wing, da bi možda dobili Messi i Ronalda, pa ajde da krenemo. I da li je moguće, ljudi? Lewandowski 88 purple. Legend! Ljudi, legend! Legend! What? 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 Da li je moguće? Pogledajte napadače. Au! Ovdje ćemo Bendera. Da li je ovo moguće, ljudi? Neverovatni. Food draft. Ajmo, stavit ćemo Topraka, pošto nam je ovdje neka liga. I ovdje ćemo... Da, ajde, samo ćemo. Oh my god, ljudi. Zamenimo ovako, tako. Legend! Legend! Ljudi, legend! Neymar, Sanchez, Ribery, Royce. Uzijamo legenda. Oh my god. Ajmo golmana. Ajmo golman. Oh my god, brate, ljudi. Kakav tim. Kakav tim smo uradili. Neverovatno, ljudi. Znači, ne mogu da verujem koliko nas je ovdje posrećilo nas je ovdje toliko ljudi. Znači, ja ne mogu da verujem kakvi pekovi. To jest, kakav food draft. Ovo je neverovatan food draft, ljudi. Ja ne mogu ovo da verujem. Znači, perfektan food draft. Dve legende, dva purple, ja ne shvatam ovo, ljudi. Pa što Ronaldo, tako, 90. Jes da se ne slažu njih dvojica. Ali šta se radi, nema veze, jak squad skroz. Ne verujem, kakva 4 igrača ovdje, ljudi. Znači, nevjerovatno, ne znam šta kažem za ovo, ljudi. Imao sam Neymara, ali ipak sam uzeo legend, dva purple, znači nevjerovatno. I eto, to je taj squad. Brate, ljudi, nevjerovatan squad. Pa krenut ćemo na pack opening. Ljudi, nisam snimio, ali pogledajte pack. Biglija, zelen. Pack košta 82.850 coinsa, ali ja sam otvorio bio pack od 625.000. Evo, pogledajte taj pack. Zelen igrač, ali zelen igrač koji je legend, ljudi. Lehman, znači, ja ne mogu da verujem. Tu perfektni packovi, pošto je Happy Hour. I ajmo. I ovdje je dobro. Koliko košta pack? 31.000, pa dobar pack je ovo bio. Benzema. Ovdje imamo i Brumu. Ter Stegen, ajde, ovo ćemo da sačuvam. Idemo. A da li je moguće, ljudi? Danas zeleni igrači na sve strane. Vidite! Oh my god! Oh my god! Ljudi! Neuer! Hector Moreno! Oooo! Da li je moguće? 161.000! Neverovatan pack! Zeleni igrači na sve strane! Kako? Da li je moguće? Da li je moguće? Opet zeleni igrač! Košta 10.000! Ajmo,
Ajmo zeleni. 220.000 pek, ljudi. Znači, koliko košta? 200.000! Nije ni čuo što košta ovoliko pek. Tehea, 28.000, dobra je. 48.000 ukupno pek i ništa, ne sviđaju mi se igrači. Ali kao 950 konca. Šta je ovo bre? Šta je ovo majke ti bre? Ne shvatam kako on to košta. Nije ovo neki pek. Ajde. Varan. Koliko košta? Ništa. Aubameyang 7.500, ništa, loš pek. Loš. Ljudi! Aduriz, koliko? 50.000 inform Aduriz. Bez veze sam otvorio, otišao sam nešto da vidim i vratio sam se. Aduriz. Nisam sačuo. Koja sam mu dala? Ne veze, nije on neki baš mnogo dobar igrač. Ništa peka ovog. Opet Biglija, ljudi. Opet Biglija. 10.000, ali njega imamo. Pa kremo. What? Kako opet Biglija? Dobra, evo ga. 10.000 igrač. Leki. Store players. Idemo na... Vidi ga opet. Šta je ovo bre? Griezmann, Luiz. Nije nešto. Jesam ja to vidio Fellainija i 2 El Shaarawy. What? Ovaj košta 1500, ovaj 1000, ne shvatam. Vidite, 2 Aubameyang. Ne shvatam. Ovo mi je base već. Ovo mi je sad... Ne shvatam zašto su dvojicu peku. Ne vezajmo dalje. Opet Aubameyang. Ljudi, naslov će bude zeleni na sve strane plus Aubameyang. Ajde zeleni bre. Au! 10.000. 25. Ova dva igrača 35.000 ljudi. Oh my god. Sačuvat ćemo. Ajmo dalje. No listo. Koliko? 10.000. 28,25. Nešta, idemo dalje. Zašto prokleti Aubameyang? Dobar pek, dobar. Ajmo dalje. Ništa, loše obje pek. Ljubičasta, ljudi. Koliko košta? 14.000, ljudi, ljubičasta karta. Nevjerovatno. Ljubičasta karta plus ovo sve zelene i ovo je možda preko 1.000.000 coins. Tonko 3-4 miliona. Traore, koji je ovo već put da dobijem Traoreja? Drugi put da sam... nećemo. Ništa, idemo dalje. Ovo bi mogao biti dobar pek. Dobro su ova dva igra. Dobar je i Ozil Joe Hart. Ajde, daj mi nešto dobro, daj mi zelenu za kraj. I Weidefeller, ljudi. To bi bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi najjači pek openinga. Ajmo, doviđenja.